Kako izjavio Nenad Budimović, primere radi, uvoz polutvrdih sireva raste, pa je tako krajem godine u oktobru i novembru povećan uvoz trapisa 300% sa 15 na 45 tona, a ono što naše mlečno govedarstvo i mlekarsku industriju više ugrožava od količina je cena, objasnio je Budimović. On je rekao da se u nekim trgovinskim lancima u Srbiji favorizuje uvozna roba, pa tako recimo trapis mlekoprodukta na policama košta do 1000 dinara po kilogramu, iako je njegova maksimalna proizvođačka cena 550 dinara. S druge strane, isti sir iz Holandije košta 600 dinara, dodao je Budimović. Činjenica je da zalihe u Srbiji rastu zbog smanjenog izvoza, pogotovo trajnih proizvoda u mlekarskoj industriji, mleka u prahu, maslaca i sireva, polutvrdih sireva tipa Gouda, Ajdamira, Kačkavalja, naveo je Budimović, navodeći kao primer da su zalihe kiselomlečnih proizvoda veće 637%. Činjenica da ono što nas očekuje u prvom kvartalu ove godine jeste pad kvota za proizvodnju sirovog mleka u Evropskoj uniji i to se očekuje od 1. aprila. Sad ja ne bih puno se vezivo za taj datum, mi već osjećamo tu jaku proizvodnju, tu stimulisanu proizvodnju u odnosu na našu uređenu. I neće ništa spektakularno da se desi, osim što imamo poremeće na tržištu u smislu smanjenja izvoza ili prestanka izvoza u Rusku federaciju iz Evropske unije. I naravno da se traže tržišta, pa čak i mala tržišta kao što je region Balkana, odnosno CEFTA zemalja, postaje vrlo atraktivan za plasman mlečnih proizvoda. Poremeće na našem tržištu još uvek nije toliko izražen, ali su signali došli od naše prerađivačke industrije i od naših farmera da ono što može da nas očekuje, to je zaista jedna povećani plasman. Naravno, mi po SSP-u nemamo zaštitne klauzule, odnosno imamo, ali su one vrlo niske, od 9 do 16% carinska zaštita. Ali jednostavno rampe zbog pristupa Evropskoj uniji i činjenici da ćemo jednog dana biti jedinstveno ekonomsko tržište, ne treba ni razmišljati o takvim vrstama barijera. Prema rečima Budimovića, od ukupne količine pomuženog mleka u Srbiji na godišnjem nivou od oko 1,4 milijarde litara, svega 780 do 800 miliona litara uđe u prerađivačke kapacitete, a ostalo završi ili na farmama ili zelenim pijacama kroz tradicionalne domaće proizvode.